Od 1. januara do 15. aprila u odmaralištu na Kopaoniku ostvareno je oko 8.500 noćenja, dok je od 16. aprila do 30. avgusta u ovom objektu boravilo 1.500 gostiju. Od početka pandemije koronavirusa poštuju se propisane mere zaštite koje između ostalog podrazumevaju određeno rastojanje između kreveta u sobama za smeštaj više osoba. Ovogodišnja sezona bolje je od prethodne jer je ostvareno oko 10.000 noćenja. Uglavnom su to bili individualni aranžmani, malo je bilo sportskih klubova, da kažem organizovanih nekih klubova, znati sami ceo ovaj proces sa koronom, sa primenom da kažem epidemioloških mera. Mi smo morali da također to ispoštujemo gore na Kopaoniku, morali smo da smanjimo broj ljudi prisutnih gostiju u odmaralištu, da kažem u sobama, koliko je dozvoljeno u samom restoranu, koliko može da sedi za stolom, odvojeni stolovi, tako da je to prilično, da kažem, uticalo na to. Odmaralište na Kopaoniku ima poseban cenovnik za Kragujevčane koji je povoljniji u odnosu na onaj koji važi za goste iz drugih gradova Srbije. Pun pansion za kragujevačke predškolce u trajanju od 8 dana, odnosno 7 noći, košta oko 10.500 dinara, dok je cena za učenike od 1. do 4. razreda oko 12.000 dinara. Podelili smo na letnu i na zimsku sezonu, znači od 15. aprila do 15. oktobra, znači deca do 11 godina je 1000 dinara, govorimo o punom pansionu, o doručak, ručak i večera i osiguranje po osobi i danu, deca od 11 do 15 godina je 1100 dinara, a odrasli su u bloku 1, znači tamo gde su kreveti na sprat 1400, a u bloku 2 je 1600. Nešto je skuplje u zimskom periodu, to je od 16. oktobra do 14. aprila, zato što je pojačano grejanje, zato što se mi grejamo gore na struju, sva tri objekta imaju te kotlarnice sa po tri, da kažem, kotla na struju i troškovi električne energije u tom periodu su prilično veliki. Znači to je za decu do 11 godina 1400 dinara dnevno, a od 11 do 15 godina 1700, a odrasli su 2600, odnosno 2900 u bloku 2. Kragujevačko odmaralište na Kopaoniku raspolaže sa više od 200 kreveta. Gostima pruža bogat zabavno-rekreativni program i mogućnost uživanja na jednoj od najlepših planina u Srbiji po pristupačnim cenama.